Skup suprotstavljenih političkih tabora uvijek može rezultirati narušavanjem javnog reda i mira, odnosno izazovima bezbjednosne prirode, kaže Dragomir Jovičić, nekadašnji ministar unutrašnjih poslova i profesor Fakulteta za bezbjednost u Banja Luci. Potpuno je normalno da političke stranke izražavaju svoje nezadovoljstvo i na ovaj način, tako da je to nešto što je normalno u političkom djelovanju. Ja lično smatram da nije trebalo u istom danu organizovati protest ove dvije suprotstavljene političke opcije, bez obzira što i sam pripadam jednoj, ali po meni to bilo nepotrebno i da nije u isto vrijeme, isti dan, kad se okupi veći broj ljudi, da je samo jedna politička opcija organizovala taj skup, postoji mogućnost za određenim bezbjednostnim problemima s obzirom na stanje u kom se društvo nalazi. Jovičić ipak smatra da MUP neće dozvoliti bilo kakvu eskalaciju. Imajući u vidu da znam kako policija funkcioniše, koliki broj pripadnika bude doveden, ako sve bude dobro isplanirano, ja očekujem da će policija održati stanje pod kontrolom i ako bude nekih sitnih bezbjednosnih problema. Znači, iskreno se nadam da problema neće biti, ali kogod kaže da nema bojazni i da relaksirano se ulazi u to, taj je neozbiljan. Protesti su generalno dobar test i za jedne i za druge, s tim što su vladajući najavom kontra protesta digli cijenu opozicionom bloku i njihov protest digli na viši nivo od onog koji su i oni sami očekivali, smatra politički analitičar Tanja Topić. Ono što jeste imalo za cilj, znači sama činjenica da su najavljeni kontraprotesti, mitinzi, u isto vrijeme kada i zakazani protest opozicije, zapravo imao je za cilj da se građanima skrene pažnja od sudjelovanja u tim protestima, da se napravi jedna atmosfera povišenog političkog pritiska, određenih tenzija, opasnosti koje mogu nastati tog dana kad se, da kažemo, sučele te dvije grupacije.